Prethodnu godinu u zonama odgovornosti graničnih policajaca BIH obilježio je izuzetan migracioni pritisak. Saradnja na suzbijanju ilegalnih prelazaka granice bila je na visokom nivou sa Ministarstvom unutrašnjih poslova Republike Srpske, Direkcijom za koordinaciju policijskih tijela, Agencijom za istrage i zaštitu BIH, ali i sa graničnim policijama Srbije i Hrvatske, te svim drugim organizacijama koje se bave problemom migracija. Kad su u pitanju državne organe u BiH s kim Oni žele prvo da stupaju u kontakt, to je služba za strance. Iz jednog prostog razloga što e, izražavaju namjeru za podnošenje azila, dobijaju od njih potvrdu i s tom potvrdom u skladu sa zakonom azilu mogu da se slobodno kreću. Imajući u vidu činjenicu da e, služba za strance e, organizacijalno pokriva dakle, daleko veće područja, to je od Skelana, Vratunca, Srebrince, Zvornika, Bijeljne, govorimo o pogrančnim mjestima, ukupno osam opština. Tako da smo imali slučajeve da ovdje policija iz Šekovića, čak to je nekih koliko 60-70 km, dovozi te ljude ovdje. Naravno da je opredeljenje migranata da oni što prije stupe u kontakt sa službom za stranci, da je to sigurno jedan od faktora koji utiče na pojačani, odnosno izraženi pritisak na područja Vjeljnje. Procenjuje se da će ilegalne migracije na našim prostorima biti uslovljene migracionim tokovima na takozvanoj Balkanskoj ruti, Grčka, Rumunija, Bugarska, Srbija, Hrvatska i BiH, aktivnostima kriminalnih grupa koje se bave krijumčarenjem migranata, ali i odgovorom sistema bezbjednosti na spričavanju ilegalnih migracija. Na bazi iskustva iz ranijeg perioda i procjena da će se nezakonite migracije nastaviti u ovdje će svakako biti i e, izmjene i dopune e, zakonskih propisa, kako u smislu zakona o azilu, zakona o, o ulazku stranaca, policijskih propisa i tako dalje, kako bi se stvorila organizacijalna fleksibilnost da bi i služba za strance i drugi organi mogli da dislo, dislociraju dio svojih kadrovskih i tenčkih kapaciteta da odgovore tom, tom problemu. Pa bi u tom slučaju na kompletnoj granici, kao što je granična policija, na više lokacija bili dislocirani na taj način bi obizbijedili da migranti ostvare to svoje pravo, a s druge strane da se podigne stepen opšte bezbijednosti, jer na putu, znači na njehovoj ruti, postoji opasnost od činjenja krivičnih dijela, kao što već ste upoznati da se dešava na svim područjima, pogotovo tam na području zapadne krajine, drugim područjima, krivična dijela imovinskog kriminaliteta, provale, razbojništva, ne znam, tuče, međusobne i tako dalje. Prošle godine evidentirano je evidentirano i 2526 ilegalnih migranata u pokušaju da pređu granicu u zoni djelovanja ove kancelarije. U najvećim broju slučajeva pokuša ilegalnog prilaska odvija se van graničnih prelaza, čamcima, preko drine i save ili improvizovanim plovilima. Od ukupnog broja spriječen je nezakonit prelaz za granice 1725 migranata, a 801 lice predato je u nadležnost službe za poslove sa strancima Terenski centar Bijeljina.